Zlatibor kao lider u srpskom turizmu velikim koracima ide ka osvajanju šampionske pozicije i u kulturnom i u sportskom turizmu. Vidjeli ste zdanje naše novog kulturnog centra gdje će se uskoro održavati razne predstave iz oblasti umjetnosti i stvaralaštva, pa i ovog našeg festivala. I umjesto čestitke našem maestru, ja ću mu uputiti poziv da nakon otvaranja tog našeg zdanja sa svojim saradnicima učestvuju u programu koji će imati to zdanje. Pored toga želio bih da kažem da sam siguran da će pored ovog festivala i za drugih kulturnih manifestacija koje organizujemo Zlatiboru narednim godinama sigurno postati istinski centar kulture u Srbiji, što će svakako potpuniti našu turističku ponudu. A u sportu smo već dobro pozicionirani jer pripreme pod Zlatiborskim nebom dobra su garancija za takmičarske uspehe i zato ne čudi podatak da svake godine na Zlatiboru boravi sve više sportskih ekipa, ne samo iz Srbije, već iz čitavog sveta.